Akcija prikupljanja osnovnih prehrambenih namirnica i svježeg povrća trajala je koliko i nedjelja djeteta od 3. do 9. oktobra, a postignuto je mnogo zahvaljujući kako odzivu učenika, tako i zaposlenih u osnovnoj školi Desanka Maksimović. Predsjednica Savjeta učenika Milica Drljača podsjeća da su slične humanitarne akcije na nivou škole realizovane i u prethodnom periodu. Meni je lično drago što se naši učenici nastavljaju odazivati u ovako velikom broju, što su uvijek spremni pomoći i nadam se da ćemo u budućnosti nastaviti da činimo dobre djela i da pomažemo onima kojima je to potrebno. Osnovnu školu Desanka Maksimović pohađa 736 učenika. Zadovoljan što su svi sa čistom peticom položili ispit humanosti, bio je direktor Zdravko Budimir. Savjet učenika naše škole je pokrenuo akciju prikupljanja namirnica koje su potrebne svakodnevno u dnevnom centru Neven i u okviru nedelje djeteta smo i upriličili ovu posjetu. Učešće uzeli su svi učenici naše škole i zaposleni. Količine su prema mogućnostima učenika, znači na dobrovoljnoj osnovi koliko je ko mogao, tako je i učestvovao. Predsjednica Udruženja roditelja djece sa posebnim potrebama Neven, Vesna Berić, uručila je zahvalnicu predstavnicima osnovne škole Desanka Maksimović. Suze su mi baš pošle, da li od radosti ili nikad do sada nismo dobili ovoliku količinu namirnica. Od srca se zahvaljujem direktoru što je organizovao savjetu učenika i svim učenicima koji su učestvovali u ovome, a također i njihovim roditeljima, jer ne bi mogla djeca da nisu roditelji takvi. Zahvaljujući izdašnoj pomoći, kako su rekli u Nevenu, do nove godine će osigurati 30 toplih obroka dnevno za njihove korisnike, a za mnoge od njih taj obrok je jedini koji imaju u toku dana.